Tema ovoga videa je određivanje jedinstvene IP adrese računala. Internet protokol adresa je jedinstvena brojčana oznaka svakog računala, tableta, smartfona, odnosno sučelja koje želi komunicirati na internetu koji podržava TCP kroz IP protokol za razmjenu podataka na mreži. Uređaji koji imaju više sučelja prema mreži, to jest više mrežnih kartica, imat će jednu IP adresu za svako sučelje. Adresa je binarni broj dužine 32 ili 128 bitova. Dakle, postoje dvije verzije IP adresa, dva protokola. Prvi je Internet protokol verzija 4, tradicionalna IP adresa koja koristi 32 bitni broj za predstavljanje adresa ili 4 bajta. Teoretski postoji 2 na 32 unikatnih adresa. IP adresa sastoji se u stvari iz dva dijela, adrese mreže, identificira podmrežu i adrese računala, identificira računalo unutar podmreže. No, radi lakšeg zapisa i rada s IP adresama koristi se decimalni zapis u formatu 4 broja međusobno odvojena točkama. I ovdje je primjer jednog decimalnog zapisa jedne IP adrese po verziji 4. Drugi protokol je Internet protokol verzija 6. To su novije IP adrese i ovaj protokol koristi 128 bitova za predstavljanje adrese ili 16 bajtova. Teoretski, po ovome protokolu, postoji 2 na 128 unikatnih adresa, a to je vrlo veliki broj. Primjer zapisa IP adrese po ovome protokolu je u ovome primjeru. To je 8 skupina brojeva međusobno odvojenim dvotočjem. Kako je nužno da IP adrese zaista budu jednoznačno dodijeljene, o raspodjeli adresnog prostora brinu i neke međunarodne organizacije. IP adrese dijele se još na javne i privatne. Javne su jedinstvene, globalne i standardizirane, a privatne IP adrese mogu biti duplicirane uz uvjet da se ne nalaze na istoj lokalnoj mreži. Prilikom izlaska korisnika iz lokalne mreže na internet, privatna adresa pretvara se u javnu IP adresu. I na kraju evo primjera kako možemo saznati IP adresu svojega računala. Valja kliknuti na gumb Start, u dijaloškom okviru za pretraživanje napisati cmd, command line, otvara se dijaloški okvir u kojemu valja napisati naredbu ipconfig, potvrditi i kao rezultat je popis, ispis brojeva gdje je i IP adresa našega računala.